ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Mi smo došli do četvrtog rukna, a to je stajanje na Arefatu. Ali smo kazali u zadnjem predavanju da ćemo kratko se samo osvrnuti na pitanje proširenja saija koje se desilo u prije prilike 2 godine. Da vidimo samo kratko da se upoznamo sa hukmom i propisom. Ovo pitanje razmatrali su savremeni islamski učenjaci i govorili o njemu, jer budući da se sada desilo na ovakav način, i razišli su se, znači imaju različite stavove u tom pogledu. Sadašnje proširenje saija dovelo je do toga da je saj prethodni ograničen na samo put od Merve do Safe, pa je faktički napravljen novi put ili novi put kojim se ide od Safe do Merve, pa je tako proširen za duplo. Ako pogledamo ono što se je dešavalo na hadžu u zadnjih 15 godina na džemaratima, a i na tavafu i na saju, vidjet ćemo da je ljudima povećanjem broja hadžija bilo itekako otežano obavljanje ovih obreda. Tako se je znalo dešavati, znači da u roku od 10 minuta 300 ljudi na mini bude mrtvi. Za kratko vrijeme. Znači, panika kada nastane i kada zavlada, niko nikoga više ne poznaje. Svako gleda da spasi sebe. I subhanallah, kada insan posmatra te prizore, šta se dešava među muslimanima, vjernicima koji došli da obave hadž, onda se zapitamo kako će biti na sudnjem danu. Kako će ljudi bježati jedni od drugih i niko nikoga neće poznavati. Pa je ljudima bilo, znači, otežano obavljanje ovih obreda. Proširenje harema se je desilo više puta u istoriji islama. Prvi put je to bilo 160. godine hidžetske, a nakon toga 4 godine odmah se je desila ista stvar. Ovaj put od Safe do Merve, je li to put koji je samo, znači, ograničen od početka do kraja, ili on ograničen isto tako i svojom širinom? Islamski učenjaci koji su govorili o Mekki, propisima Mekke, kao što su Imam el-Fakih i Ezraki i drugi, spominjali su da je širina puta kojim se čini saji bila 35,5 podlaktica. Da li je to šerijatski, znači, put
na koji nije dozvoljeno dodavati, ili, je nas, ili su nas ovi učenjaci obavijestili onome što se desilo ili kako je stanje bilo u njihovom vremenu. I da li se taj saj može proširiti, iako u određenom vremenu ljudi nemaju potrebe za njim, pa ga nisu šta? Koristili. Nisu ga koristili, znači u određeno vrijeme. Bivši saudijski muftija, Muhammed ibn Ibrahim, rahimahullahu ta'ala, ima posebnu risalu koju je dozvolio da se premjesti Mekamu Ibrahim. Sa njegovog mjesta prvobitnog, da se premjesti da bi se ljudima šta? Olakšao tavaf i da bi se, znači, da bi pomirio se, znači, kamen unazad. Odnosno Mekamu Ibrahim. Imam Ar-Remli, koga zovu Mali Šafija, u svome dijelu Nihajatul Muhtađ kaže: nisam našao u riječima fakiha da su jasno precizirali širinu saija, već je nužnost da se upotpuni put između Safe i Merve uzdužno. A širina, kaže, nisu precizirali. Znači, dok nisu precizirali, nije bilo šta potrebe za tim preciziranjem. Pa tako islamski učenjaci govore, znači, da je obaveza čovjeku da počne sa Safe i da završi na Merve. I da se vrati sa Merve i da dođe na Safu. I tako se računa jedan krug i sedam krugova treba tako potpuniti. A što se tiče širine, sve što se desi između Safe i Merve, dozvoljeno je, znači, da se tu da tavafi i to se računa ispravnim tavafom. To se računa ispravnim tavafom. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme odredio početak i kraj tavafa, uzdužno. A širinski nije ništa šta? Nije odredio. Sve što šerijat nije odredio, to ulazi u krug afua ili oprosta. Sve što šerijat je prešutao, to ulazi u krug oprosta. Ha. Imamo određene stvari koje je šerijat naredio i koje je šerijat zabranio. A određene stvari je šta? Prešutao. To što je prešutao, oma kjana rabbu kjene sija, i tvoj gospodar nije zaboravio, nego je to prešutao nama, iz oprosta prema nama, iz milosti prema nama. Pa sve što je prešutano šerijatom, to je oprost. Pa kada bi čovjek otišao na Safu, tim putem, ili sa putem kojim došao sa Merve na Safu, ponovo se vratio na Mervu, njegov put bi bio šta? Njegov staj bi bio ispravan bez razilaženja među lemom. Isto tako znači da se pomiri sa druge strane, nikakve smetnje nema, jer se to nalazi, znači, između dva brdašca. Pitanje tavafa. U vrijeme poslanika, sam tavafilo se oko Kabe, tu u tom prostoru. Danas se tavafi, znači, u puno širem prostoru i na spratovima. I to je ulema dozvolila. I ne znam da to ima posebni razilaženje. Iako kažu da je bolje da se tavafi bliže Kjabe, no međutim, ko tavafi na drugom mjestu, nikakve smetje nema. Pa zbog čega onda ne bi bilo dozvoljeno šta da se uradi sa sajem? Ista stvar da se malo pomjeri u stranu, iako je pomjeranje kada je u pitanju Kjaba postalo šta? Puno veće. I da proširimo džamiju još. Isti bi hukm, isti propis bio s tim što mora biti tavaf u džamiji, ne smije biti van džamije. Jer čovjek kada bi tavafio okolo Kabe, mislimo na mesečid, okolo mesečida kada bi tavafio, ne bi mu tavaf bio ispravan. Mora biti unutar džamije. Dok je unutar džamije, gdje god da bio, inša Allahu Teala, da je ispravan. I o tome je govorio šejh al-Islam ibn Taymije u svom dijelu Ar-Radu al-Lahnai, na 135. stanici kada je govorio, kaže da proširenjem džamije, koliko god da se proširila, da to ulazi u taj hukm i da ulazi u taj, jeli, propis. Omar radijallahu ta'ala anhu govorio, kada bi se mesdžid poslanika sasvim proširio do Dhul-Hulejfe, bio bi mesdžid. 6 kilometara kad bi otišao i van predgrađe Medine, bio bi sve to mesdžid, ako je spojen, znači, safovima, i ako su spojeni, tako i u Mekki, dok su spojeni safovi i napolju sve što je spojeno safovima, ispravno je da ljudi imaju nagradu 100.000 namaza, s tim što je svakako sve što si
bliže prvom safu, da je to bolje. Ali to su nagrada, to je nagrada po čemu? Po safovima. Čovjek koji dođe u džamiju, ovdje klanja u zadnjem safu, ima 27 deređa. I koji klanja prvom, ima 27 deređa. S tim što onaj u prvom safu ima posebnu nagradu za šta? Za prvi saf, ali oni 27 deređa nije upitno onome ko klanja napolju džumu, jel u redu, kada su safovi spojeni. Isti je, znači, propis i ovdje kada je u pitanju, jeli, kada su u pitanju džamije ove. Kaže Ibn Batuta u svome dijelu Garajbul Emsar, kaže, dolazio sam do Safe i do Merve i tu je bila pijaca među Safe i Merve. Kaže, toliko se ljudi gurali skoro da su one štandove povaljali. Ljudi su, kaže, prodavali žitarice, prodavali su meso, sve tu, pored čega? Pored Safe i Merve, znači, nije to bilo kao danas izgrađeno, lijepo, pod klima uređajima, nego si bio napolju po prašini, hodaš po pustinji. Znači, kaže, tu su ljudi bili prodavali i nije bilo, kaže, druge pijace osim te. Što znači da nije to ograničeno precizno, nego da su to tu ljudi koristili, znači, po potrebi. Čak se navodi u nekim knjigama koje govore o biografijama da imam Nesaija Abdurrahman ibn Ahmed ibn Shu'aib rahimehullahu ta'ala, koji je imao 303. hidžreske godine, poznati autor jel sunena, da je ukopan između Safe i Merve. Neki kažu da je ukopan u Palestini, neki kažu između Safe i Merve. A kaže Jahja ibn Imran, kaže, naša kuća je bila na brdu Safa. Kuća. I tu su, kaže, bile druge kuće. I znam, kaže, gdje je bila. Tačno. I kada bi ljudi tavafili, kaže, da sam nekome htio sa kuće od ozgrada mu uzmem kapu sa glave, mogao sam. Znači, tavafiti ispred kuće i ti mu skineš šta? Kapu sa glave. Što kazuje da je tu bilo kuća, da je to brdo, šta kaže, imam taberi. Brda su uglavnom, nije brdo malo, nije brdo 4 metra široko. Takvih je brda malo. Brdo uglavnom biva šta? Šire nego ovaj, od te razdaljine. Tako da su, dok su bile kuće na Safi, kaže, bile su kuće, znači nije više šta širina njegova ni 2, ni 3, ni 10 metara, nego je to puno šire. Što ukazuje, znači, da to samo proširenje, da bi to sve moglo biti šta u sklopu Safe i Merve, znači u toj širini, a da ne govorimo i da iziđe van te širine i da se opet čovjek vrati, da to nije sporno, jer je tavaf bio između čega? Safe i Merve. A širina da je trebala biti precizirana i nužna, to bi šerijat precizirao, ne bi to, znači, prošlo nikako, jer ako nije znao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u njegovo vrijeme i ashabi šta će se dešavati kasnije, jeli, nisu sigurno mogli to pretpostaviti, niti je to njima bilo dostupno. Znao je uzvišeni Allah tebarak i otala šta će biti i nije ostavio ljude u neznanju i da umet tone i da nakon toga dođe u jedno vrijeme da ne zna šta treba da radi i kako da obavlja osnovne obrede. Pa ako je to bilo, znači, u njihovo vrijeme poznato da su to bile, znači, kuće, neki su bili na Mervi, tu su bili, navodi se u predajama da su bili, koji govore, putevi, ulice tuda, da su, znači, da su prolazile. Neki su čak nekada vladari, se kaže, neki da su tavafile autima, dok dođe autom pa dok se okrene i tako dalje. To je prelazilo sigurno jednu širu, znači, površinu. Tako da, vallahu te alalem, da je ispravno da je dozvoljeno tavafiti u ovome novom proširenju, da tu nema nikakve smetnje, iako je ovo pitanje najbolje posmatrati, znači, kroz prizmu ovoga džematskog ičtihada. Znači da ulema kompletna sastane se da se pokušaju odrediti istorijske granice ako imaju. No međutim, teško je naći, jer ono što se spominje od širine Saija jeste, ulema objašnjava, govori, neko je bio na putu i došao u Meku. I govori, zatekao sam ljude u Meki tako i tako. Jesu li to šerijatske granice? Pa nije bilo potrebe, tada je bilo potrebe da bude taj Saij da bude toliko širok. Nakon vremena možda se nakon toga ukaže da se opet mora proširivati. No međutim, ono sve što u običajnom pravu pada između Safe i Merve, smatra se dozvoljenim. Jer kada bi čovjek izišao napolje, van toga, zamislite onaj sad kraljev dvorac što ima preko puta, onda Safe i Merve koje je vidio, da se ono sruši, valjda će se rušiti, kažu. I još tamo unutra u Meku uđe neko i ta ide između Safe i Merve. Nije hodao šta između Safe i Merve. No međutim, sve što se smatra hoda između Safe i Merve, taman bilo malo izvučeno u lijevo i u desno, nema išao tala smetnje, jer tome nema zapreke. Tome nema
zapreke. U protivnom moramo, nužno je da moramo spriječiti ljude da tavafe u džamiji. U džamiji na prvom i na drugom i na trećem spratu ne smiju tavafiti. Isti bi propis bio. Kako si ga ovdje proširio, tako si šta proširio i tavaf oko kjave. Ista stvar. Tako da je ispravno da je to dozvoljeno, a uzvišen je Allah najbolje zna. Četvrti rukn od ruknova hadža jeste boravak na Arefatu. Kada kažemo boravak na Arefatu, mislimo da se hadžija nađe u određeno vrijeme na ovom mjestu. Boravak na Arefatu je rukn hadža, bez koga ne vredi hadž ni u kom slučaju. Koga prođe boravak na Arefatu, prošao ga je hadž. Ne može to ničim više nadoknaditi. I ovaj rukn je potvrđen Kur'anom i sunnetom i konsensusom islamskih učenjaka. Kaže uzvišeni Allah tebarek ve taala: "Thumma fidu min haythu fada an-nas." Potom krenite odakle ljudi kreću. Potom krenite odakle ljudi kreću. Bilo je, ljudi u džahilijetu su kretali sa Muzdalife, pa im je naređeno da krenu zajednički sa Arefata. A u džahilijetu su radili jedno, pa im je naređeno, znači da nakon toga u islamu rade drugu stvar. I došli su brojni hadisi, kao što se navodi hadis Abdurrahmana ibn Mamara, koga bilježe sabirači sunana sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osvrem naredio glasniku da kaže el hađu arafa, hađi arafat. Pa kaže dalje poslanik sa osvrem, ko dođe na ovo mjesto prije nastupa zore, a ima hađ. Znači, ko bi došao na Arefat prije nastupa zore, prije desetog dana, znači prije zore desetog dana Dulhidžeta, dana Bajrama, znači stigao je na hađ. I veliki broj islamskih učenjaka navodi konsensus pravnika po ovome pitanju. Što se tiče samog vremena boravka na Arefatu, islamski učenjaci imaju različita mišljenja. Koliko je najmanje, svi se slažu da se mora boraviti. A koliko je to najmanji period koji treba provesti, tu postoje razilaženja, znači, među islamskim pravnicima. Različita su mišljenja i različiti su stavovi. Ono što je potvrđeno jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio cijelu noć na ovome mjestu. I nema sumnje da je to najsigurnije i da je to najispravnije. Iako islamski učenjaci razlikuju, pa jedni kažu jedan dio ako boravi noći, da može, znači, smatrati se boravkom. I nije dozvolio osim samo određenim skupinama ljudi koji su imali opravdanje da napuste to mjesto. Što znači da su drugi trebali boraviti. Tako da je ispravno da čovjek treba to već je proboraviti, znači, na ovome mjestu. Da ne navodimo sada pojedinačno mišljenja svih učenjaka koji su govorili koliko je nužno da se boravi. Najpreće ovdje slijediti, jeli, sunnet poslanika sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Kada se čovjek nalazi na Arefatu, dozvoljeno mu je da boravi gdje želi. Znači, Arefat u njegovim granicama koje su označene, dozvoljeno mu je da boravi gdje želi. A može doći do kamenja koje je položeno pri dnu ili pored onoga Džebelu Rahme, što se zove Brdo Milosti, jer je poslanik sa osvrem nalazio se na tom mjestu. A gdje god da se nađe, jer je Arefat cijelo boravište u ovome slučaju. Tako da je pogrešno ono što ljudi se penju na ono brdo koje je bio na hađu, mogao je vidjeti jedno brdo, znači, koje ljudi
zabijeli cijelo brdo. Ne možeš naći mjesta da staneš na njega. Tu se penju i smatraju da je to posebno nešto. Otežavaju sebi svoju vjeru, to je neispravno. Penjanje na to brdo nema nikakve osnove. Niti to treba činiti, to je greška. Može se čovjek, lijepo mu je da se okrene prema kibli i da uči dovu, može i dići ruke. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem govorio: "Hayru du'a'i du'a'u yawmi 'Arafa, wa khayru ma qultuhu anna wan-nabiyyuna qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa 'ala kulli shay'in qadir." Najbolja dova je dova na dan Arefata, a najbolje što sam ja rekao i poslanici prije mene, ova dova je koju smo kazali. Kakva se dova uči? Došlo je od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nekoliko hadisa koji govore o kakvoći dove. Šta se znači uči na ovome mjestu? No, međutim, svi hadisi koji govore o dovama i njihovim kakvoćama na ovom mjestu su daif, nisu vjerodostojni. Tako da nema ništa posebno. Šta god čovjek da uči od dova, hajdi bereket. Da sebi napiše dove, imaju neko dijeli dove ispisane. Ako su dove vjerodostojne, nema i smetnje učiti. No, međutim, ne smije se to smatrati šta? Sunnetom. I da se neko osuđuje ko ne uči po tome listu. U redu. Kako god čovjek da se dovo ograniči, na kom god jeziku želi da dovi dove koje, znači na jeziku mislimo da dovi dovama koje, kojima nema svakako jeli, stvari koje su šerijatski zabranjene se njima dovi. Dalje, da uči telbiju. Došlo od Sejde ibn Džubeira da je rekao, bili smo sa ibn Abbasom, ovako bilježi imam Hakim sa vjerodostojnim lancem prenoslaca i Bejhek i drugi. Bili smo, kaže, sa Ibn Abbasom, pa mi je rekao: "O Saide, šta mi je pa ne čujem ljude da uče telbiju?" Potom je izišao iz svoga šatora i učio Lebejk Allahuma Lebejk. Kaže, ovo je sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Fa innahum katareku sunne. Kaže, ostavili su sunnet. Šejh Sami Ibn Tejmije u svojim fetvama kaže, nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je učio telbiju na ovome mjestu. Tako kaže u 26. tomu gdje govori opširno o propisima hađa. No, međutim, ako je ova predaja ispravna, kao kako kaže šejh Albani, onda bi ovo bio dokaz koji ne bi znači išao u prilog ovome što je spomenuo šejh Sami Ibn Tejmije, nego je to potvrđeno, znači, pored Hulefa i Rašidina, potvrđeno je to i od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Jer ashab kada kaže sunnet, misli se na sunnet Rasulullaha, alejselatu vesselam. Pa stanje hađije na Arefatu treba da bude učenje Kur'ana, zikr, dova, ibadet. A ne da bude, znači, gubljenje vremena, danguba, šuplja priča. Ljudi sjede na Arefatu i kartaju se. Igraju žandara na Arefatu, šahaju se. Ubijaju vrijeme. Na Arefatu, znači, rade ono što nije dozvoljeno raditi ni mimo Arefata. Čemu nikakvog hajda nema. Ni u kartanju, ni u šahu. Našto što je selefa došlo jasno o zabrani šaha. Tako da je to neispravno. A da ne govorimo onda onima koji sjede i slušaju muziku. I koji puše, po refatu hodaju i puše. Ponekad je određenim ljudima najbolje kad spavaju. Najbolje kad zaspe, najmanje griješi. Zato bi najbolje bilo spavali na refatu. Bolje nego znači da čine ono zašto će još biti pitan. Dalje, od sunneta na arefatu jeste da čovjek ne posti. Da hađija ne posti na arefatu. Za razliku od ljudi koji su u mjestima boravka i nisu u ihramima, nisu muhrimi, njima je sunnet da poste taj dan zbog velike nagrade. A hađije neće postiti. Kako je došlo u hadisu od Buhari kod Muslima, od Mejmune, kaže, ljudi su sumnjali da li poslanik sa svem posti. Ha. Neki kažu, posti ili ne posti. Nije im jasno bila. Kaže, pa sam mu poslala jednu posudu sa mlijekom, pa je pio mlijeko. U drugoj predaji da je bio na devi, pio mlijeko, da ga svi ljudi vide. Da ga svi ljudi vide. Pa nije sunnet hađi da posti na dan Arefata. Šesti sunnet jeste da krene sa Arefata nakon zalaska sunca.
da krene smireno i polahko, znači napustajući Arefat. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ja ejuhan nasu alejkum bis sakine fa innal birra lejse birida. Kaže: O ljudi, polahko krenite mirno, nije dobročinstvo u žurbi. Nije dobročinstvo šta u žurbi, kako rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koga bilježi Imam al-Bejheqi u svom dijelu Šobal iman, etenni min Allah, wal ajalatu min ash-shaytan. Smirenost je od Allaha, a žurba i srljanje je od šejtana. Ne misli se znači žurba globalno, da čovjek požuri sa određenim stvarima, ne smeta tamo gdje može požuriti, gdje žurba neće uzrokovati zlo. No, međutim, da žuri tamo gdje ne treba, to je zabranjeno. I sedmi sunnet jeste da ide sa prema Muzdalifi sa telbijom, kako je došlo u hadisu Džabira. Boravak, ovdje imamo svakako, jel, prije toga, spajanje, znači namaza, podne i kindije sa jednim jezanom i dva ikameta na Arefatu. U podnevsko vrijeme. Boravak na Muzdalifi. Islamski učenjaci razilaze po pitanju hukma ili propisa boravka na Muzdalifi na tri mišljenja. Prvo, da je rukn hađa i koga prođe, prošao mu je hađ. To je stav Ibn Abbas, Ibn Zubeira, i odabrao ga je Ibrahime Nehaj i Ješabi i učinjaci zahirijske pravne škole. I odabrao ga je također šejhul Islam Ibn Kajim u svome dijelu Zadul Mad. I oni to dokazuju riječima Tebarake Allaha Azza wa Jal: Fejda fattu min arafatin fedhkuru Allaha inda al-mešari al-haram. I kada krenete sa Arefata, spominjite Allaha kod al-mešari al-haram. A to je jedno mjesto posebno na Muzdalifi, ili je cijela Muzdalifa shodno razilaženju među islamskim učinjacima. Pa je naređeno šta? Jasnim kuranskim ajetom spominjanje Allaha te baraka ta'ala gdje? Na Muzdalifi. Muzdelefa i Muzdelifa. Dozvolim reći jedno i drugo. Muzdelefa i Muzdelifa. Iako je Muzdelefa ispravnije. Sa fethom na lamu. Muzdelefa. Muzdelefa. Yes. Ali može jedno i drugo. I to dokazuju hadisom Urve ibn Mudarrisa, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko sa nama pristoje ome namazu, jeste na sabah namaz, kada na Muzdalifi, i stane sa nama dok ne krenemo, i prije toga je boravio na Arefatu po danu ili po noći, njegov hadž je upotpunjen. Njegov hadž je upotpunjen. Ovaj hadis šejh Albani koristi, rahimehullahu ta'ala, kao dokaz da je sabah namaz na Muzdalifi rukno od ruknova hađa. Da je obaviti sabah namaz na Muzdalifi rukn hađa. Ne znam da ima neko prije njega da je to rekao, Allahu alem. Iz hadisa se to može nazrijeti. Može se hadis koristiti kao argumentno, međutim, treba vidjeti da li ulema prije toga shvatala ovaj hadis na ovakav način. U svakom slučaju nije upotpunjen, ne mora značiti nije upotpunjen, znači upotpunjenjem koga ne vrijedi, bez koga ne vrijedi šta? Namaz. Bez koga ne vrijedi. Čovjek može klanjati namaz i da ga ne upotpuni kako treba, ali da mu je šta? Da mu je ispravan, da mu je validan. Može imati to značenje. I kažu, treći dokaz da je to rukn jeste to što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme praktično pojasnio naredbu obavljanja čega? Hadža. Pa bi ta naredba bila šta? Obavezna u tom slučaju. Imamo drugo, da je vađib i da ko ostavi treba da se iskupi. A njegov bi hađ bio ispravni. To je stav džumhura u leme. Kako je došlo u hadisu? El hađu arafa. Hađi arefat. Ako dođe
prije nastupa zore upotpunjen mu je šta? Hadž. Znači, došao je na Arefat prije čega? Prije zore. Onda ne može stići na Muzdelifu šta? Do nastupa zore. A da je bio boravak na Muzdelifi rukn, onda mu šta hadž ne bi? Sa mnom ili ste sa mnom? A? Ne bio ispravan. Jer ko dođe na Arefat prije nastupa zore, došao je čovjek 15 minuta prije nastupa zore i bio tu. Ne može stići gdje na Muzdelifu. Gotovo je. A Muzdelifa rukn. A poslanik sa sam kada je stigao je šta na hadž. Bila bi kontradiktornost. Kaže isto tako, kaže ovi učenjaci, da je rukn hadža, ne bi poslanik sa osvijem učinio olakšicu određenim skupinama ljudi da napuste šta? Muzdelifu. Ta se olakšica ne čini kada je u pitanju šta? Rukn. Nema olakšice u pitanju, rukn se mora obaviti. Jedino ko nije u stanju da obavi, to je druga stvar. Ali samo zbog slabosti, znači da tu borave, to nije, znači oni su mogli boraviti, bilo bi za njih opterećenje, no međutim, ne može se ostaviti rukn, jeli? Samo zbog tog razloga. I ovo je najjače mišljenje. Znači, mišljenje džumhura uleme da je to vađib, da je obaveza, znači da se boravi. S tim što autor kaže, kada je u pitanju iskup, kaže tu se ne slažem sa džumhurom učenjaka, zato što za iskup mora biti poseban šta? Argument. A kaže, nema jasnog argumenta koji bi na to ukazivao. Iako džumhur kaže šta da treba da se iskup. I još čovjek se iskupi, no međutim bojati se znači za njega i grijeh koji može imati ako to namjerno uči. Se iskupi sa klanjem ovce, klanjem žrtve. Treća stvar je, jer je treće mišljenje da je sunnet. I ovo mišljenje je slabo. Ovo mišljenje je daif. Nema osnove nikakve. Što se tiče sunneta na Muzdelifi jeste da se klanja akšam i jacija u jacijsko vrijeme. Se klanja akšam i jacija u jacijsko vrijeme. Isto tako da se prouči jedan ezan i dva i kameta. Da nema između tih namaza, kao ni na refatu, da nema na fila. Znači nećemo klanjati podne, pa na to mjesto da klanjamo nakon toga sunnete podnevske, ne. Nego se spaja, znači spajaju se namazi bez nafila. I da se spava do sabaha. To veče ne mora se, znači, i nije pohvalno to veče klanjati posebne nafile, zato što su sutradan teški obredi, odnosno puno obreda ima, i najteži je dan na hadžu, prvi dan Bajrama. Najviše je, znači, obreda. Ide se, tavafi se, saji se čini, treba klati žrtve, ko kolje ili ko ne kolje, nekoga je opunomoćio za to, treba brijeti glavu, znači otići u Meku, vratiti ponovno na Minu, naporno je. Poslije jacije, neki kažu, ne klanja se vitr, jer je poslanik sa osvijem nije prešao da je šta klanjao vitr. No, međutim, to nije ispravno. Ispravno je da se vitr klanja na ovome mjestu. Klanja se vitr,
i poslanik sa osvijem nije ostavio vitr i sabahski sunet nikada, kako je došlo u hadisima. Znači, ako vitr nije spomenut, ne znači da ga šta nije. Došlo u hadisu, poslanik sa osvijem klanjao jaci i ušao u kuću svoju. I spavao. I nije spomenut da je ujutru klanjao vitr. Možemo li kazati nije klanjao vitr? Ne možemo kazati nije prenešeno da je klanjao vitr. Nije spomenuto. A da li jeste ili nije, to ne možemo kazati. Ali imamo opće argumente koji ukazuju da poslanik sa osvijem nije vitr ostavljao. Znači, ni na putu. Pa se na ome vitru, na ome mjestu treba klanjati vitr, bar jedan rekat, znači, najmanje jedan rekat. Da se klanja sabah namaz u prvo vrijeme sa jednim ezanom i kametu, ja, svakako. I ostaje se, znači, dok se dobro ne rasvane. Ostaje se na tom mjestu dok se dobro ne rasvane. Da se na tom mjestu okrene čovjek prema kibli i da dovi. I to je pohvalni postupak. Potom da kratko prije izlaska sunca krene sa Muzdalife. Da kratko prije izlaska sunca krene sa Muzdalife. Ima jedno mjesto koje se zove Batnu Muhassir. Kaže se da je tu uništen ovaj Abraha, kako se zove, što je krenuo sa iz Jemena sa vojskom. Ebraha. Ili Ebraha ili Abraha? Ebraha. Al muhim. Što je krenuo, znači, sa vojskom, da je uništen na tom mjestu. Ashabu, el fil, da su uništeni na tom mjestu. Pa je poslanik, sa osam, požurio, a to je bio njegov običaj da, pored mjesta, znači, gdje su ljudi kaženi, da prođe brzo, da prođe žurno. Posebno ako čovjek jel, nije u stanju. Kao da ide prevoznim sredstvom, pa nije u stanju da požuri. No, međutim, lijepo je bar tada da zanijeti brz prolazak, znači, tim mjestom. I lijepo je da se dođe do džemarata drugim putem, mimo džemarata, mimo puta kojim je krenuo prema Arefatu, kada je krenuo sa Mine. No, međutim, danas se to razlikuje, jeli, obično se čovjek vrati u šator, pa odatle onda se ide dalje, jeli, ostave se stvari i nakon toga se onda ide na džemarate i ide se ponovo, znači, za Meku. Bacanje kamenčića, to je naredno poglavlje šatora o čemu ćemo govoriti u narednom druženju. Allahu ta'ala, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.